Delegacije kantona i grada Sarajeva te opštine Novi Grad položile su danas cvijeće na mjesto masakra u ulici žrtava fašizma kod broja 12. Na tom mjestu je prije 16 godina od agresorske granate poginulo 9 Sarajlija, dok ih je 38 teže i lakše ranjeno. Srijeda, 10. novembar 1993. godine bio je neuobičajeno sunčan dan. Djeca starosti od 2 do 10 godina igrali su se ispred zgrade. U 13 sati i 50 minuta iz pravca Nedžarića ispaljena je granata. Od njenog rasprskavajućeg dejstva poginulo je 9 malih Sarajlija, a 38 sugrađana je teže i lakše ranjeno. Među poginulima je bila i 9-godišnja Amina Heća. Ležala je ovdje da počne na trotoaru. Mali Jelena, biberovo zrne je unišao na leđa, probio je kroz srce. Ibrahim Kuskić imao je 6 godina kada je granata ispaljena sa agresorskih položaja prekinula njegove snove o karijeri svjetskog sportiste. Bio je 2. razred osnovne škole. Ganio je karate jer kaže hoću da budem babo isto kao i ti nekad što si znao da treniraš karate i da se znaš odbraniti. Hoću da se ne bojim nikoga. Nije doživio. Šta možemo? Pa valjda će, dragi Allah, na onome svijetu dati da uživa i da onu svoju želju ispuni tamo. I kad dođe ovaj dan, ne dan prije, ili dan poslije, ne mogu da spavam. Vraćam onaj film, vraćam onu scenu, onaj moment kad sam došao ovdje, kad sam vidio šta je bilo. Moram da uzmem apurin, da se smiri malo i tako. Na ovom mjestu prije 16 godina poginuli su Elma Geko, Slavojka Gobedarica, Sajmir Haseta, Amina Hećo, Ajdin Hodžić, Ibrahim Kuskić, Vinko Lončar, Silvio Mačorović i Božidar Šuka. Na spomen ploču ulici žrtava fašizma, učenjem Fatihe, minutom šutnje i polaganjem cvijeća, počast nevino nastradalim sugrađanima odale su delegacije kantona i grada Sarajeva, opštine Novi Grad, te rodbine i prijatelji, s porukom da se nikada ne zaboravi i nikada nikome ne ponovi.